Povodom revanš suseta kupa između Slobode i Sloge iz Siminhana organizovana je preskonferencija na kojoj je najavljen ovaj meč u kojem se očekuje interesantan duel ove dvije ekipe, što su potvrdili i glavni treneri ovih klubova. Očekujem i kad je ova utakmica u pitanju. Što se tiče zdravstvenog biltena, svi smo zdravi, nemamo povrijeđenih igrača i ono što imamo, imamo. Napomenut ću vas da igramo samo sa 13-14 igrača, nemamo neki širok roster, ali momci to odlično iznijeli i svaka im čast. Bez obzira kakav bude sutra rezultat, ovi momci su vrijedni respekta i vrijedni svake pažnje. Očekuje nas sigurno jedna utakmica koja će biti slična utakmici koju smo odigrali gore pre nedelju dana. Ja se nadam da će moji igrači se dovoljno odmoriti. Juče su imali slobodan dan, danas ćemo imati prvi trening posle Zrinskog, tako da se nadam da su regenerisali, da ćemo moći ući sa istim angažmanom i voljom kao što smo gore igrali i nadam se normalno da ćemo ipak proći u polufinale. Susret Slobode i Sloge igra se u srijedu sa početkom od 13 sati, a ovaj meč možete pogledati direktno na programu televizije Tuzlanskog kantona.